Zabilježi imam Buhari u svome sahihu da je došao čovjek poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, i kaže mu: Allahu poslaniče, šta misliš ako ja preselim, a budem svjedočio da si ti, da je Allah jedan jedini Bog i da si ti njegov poslanik, i budem klanjao 5 dnevni namaza, i budem davao zekjat, i budem postio Ramazan, i budem klanjao noći namaz u Ramazanu. Sa kim sam ja? Pa mu kaže, ente mine siddiqin wa shuhada. Ti si od iskrenih šehida. Obavljao si svoje ono što ti je naređeno i zaslužio si takve stepene. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kod Buharije, kaže: ljudi sa donjih stepeni vide one gore na gornjim stepenima kao što se vide sjajne zvijezde. Evo, kažu sada, otkrili nekakvu novu planetu, liči zemlji na zemlji, daleko je od nas, udaljena. Kažu, trebalo bi nam tim najbržim letjelicama što lete 60.000 km na sat, zemlju oblete cijelu za 45 minuta, kažu, trebalo bi nam 25 miliona godina da dođemo do nje. Kažu, Pluton je udaljen od zemlje 5-6 milijardi godina. Milijardi kilometara. Razlike velike. U džennetu je tako, vidiš samo gore nešto sija iznad tebe. Kada je to čuo jedan od sahaba, kaže: Allahov poslaniče, to su, kaže, deređe koje su pripremljene poslanicima. Nije to za nas, obične smrtnike. Pa mu kaže poslanik, sallallahu alejhi ve selleme: nikako. Tako mi Allaha, kaže, ljudi koji su vjerovali u Allaha i u njegove poslanike. Takve deređe zaslužuju ljudi koji su vjerovali u Allaha i u njegove poslanike. Čovjek koji uđe u džennet zadnji, kada uđe u džennet, pomislit će da je džennet pun. Pa će se vratiti gospodaru uzvišenom. Pa će kazati: gospodaru, za mene nema mjesta. Kaže: idi uđi u džennet. Pa će doći, pa će mu se ponovo učiniti da je pun. Pa će se ponovo vratiti. I tako 3 puta. Pa mu kaže uzvišeni Allah: uđi u džennet, tebi pripada koliko dunjaluk i 10 puta kao dunjaluk. To je ono što mu pripada ovako dobio. Pa mu kaže onda uzvišeni Allah, to je taj čovjek na najnižoj deređi u džennetu. Kaže mu gospodar uzvišeni, kaže: govori šta želiš. Pa će govoriti: želim to, to i to. Kaže: tebi to sve što si spomenuo i 10 puta toliko. Ima li još nešto? Kaže: nema, gospodar. Kaže: a zar ne bi volio to i to? Kaže: bi, gospodar. A zar ne bi to i to? Pa kaže: bi, gospodar. A zar ne bi to i to? Kaže: bi, gospodar. Pa će mu dati sve i kaže 10 puta toliko. U jednoj se predaji kaže kod Muslima u sahihu da će mu svaki njegov mali grijeh zamjeriti dobrim djelom. Pa kad uđe u džennet, kad pređe, izbjegne vatru, pređe preko sirata i okrene se, kaže: hvala Allahu koji me je spasio tebe i dao mi ono što nije dao nikome od prvih i posljednjih. A kad vidi svoju ženu u džennetu, kazat će: ovo je, kaže, blagodat koju nije dobio niko. Ni od poslanika, ni vjerovjesnika, ni niko na zemlji dio ovo što sam ja dobio. A to je čovjek sa najmanjom nagradom u džennetu. I sve ovi hadisu zabilježeni kod imama Muslima u sahihu. Da će čovjek biti nagrađen za svoje dobra djela. Od Allahovih lijepih imena jeste Eš-Šekur. Eš-Šekur je superlativ od šukr. Za onaj koji mnogo zahvaljuje. Zahvala uzvišenog Allaha ljudima jeste time što ih nagrađuje. I značenje imena Eš-Šekur jeste onaj koji daje velike nagrade za mala djela koja činiš. To je značenje riječi Eš-Šekur. Uzvišeni Allah kaže: li uvafijehum uđurehum mo jezidehum min fadlihi innehu šekurun innehu gafurun šekur.
da im kaže da nagradu shodno onome što su činili i da im poveća i svoje dobrote, on je taj koji mnogo prašta i koji je zahvalan. Zašto uzvišen je Allah rekao mnogo prašta i zahvalan? Mogao reći koji je milostiv i zahvalan, nego kaže koji prašta. Ako pogledaš u svoje djelo, nijedno tvoje djelo nije čisto i lišeno krnjavosti. U protivnom bismo voljeli vidjeti heroja, taman i ovi što vježbaju po teretanama, da smije kazati, ne, ja sam jedno djelo uradio, 100% je bilo čisto, nikakve primjese u njemu nema. To je nemoguće. Nema poslanika nakon poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Tvoje djelo mora imati krnjavost. Pa ti uzvišeni Allah kaže, robe moj, ja te nagrađujem i dajem ti svoga obilja, pa ti spomene oprost, znači oprostim ti tu krnjavost i za ono malo dobrog djela što ti je ostalo, dam ti veliku nagradu. E, to je značenje ajeta, to je značenje riječi ili završetka ajeta, gafurun šekur. Oprostiti znači krnjavost, a nagraditi za dobro djelo koje činiš.